Beograd nije naoružavao ukrajinsku vojsku i srpskim minama nisu ubijani proruski separatisti na istoku Ukrajine, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je kazao da su nadležni organi istražili taj slučaj i da mine kakve su prikazane na objavljenim slikama nisu otišle ni u Ukrajinu ni u Ujedinjene Arapske Emirate. Istakao je također da su u toku žestoki napadi na Krušik iz mnogo razloga, kao i na fabriku u Lučanima. Napadi na našu fabriku dinamita, eksploziva i naprava u Lučanima stalno traju, stalno, i uvek čitavu zapadnu Srbiju, centralno zapadnu Srbiju što se tiče naše namenske industrije, pod strahovitim je pritiskom i hoće da nam je unište. Mi ćemo i tu morati da preduzimamo određene mere, ali ćemo mnogo ofanzivnije morati da govorimo istinu ljudima, da bi ljudi mogli da je sagledaju, da bi ljudi mogli da to sve vide. Politiku prema Rusiji nećemo da menjamo, doživljavamo je kao bratsku zemlju, rekao je Vučić i dodao da je povodom afere ruskog ambasadora Bocan Harčenka upitao samo zašto. Naglasio je da je uveren da Vladimir Putin nije bio obavešten o sastancima ruskih i srpskih oficira. Mi ne zaboravljamo ni 2015. šta je on za nas učinio u Savetu bezbednosti, ne zaboravljamo i nikada nećemo zaboraviti podršku Rusije u svim međunarodnim organizacijama integritetu Republike Srbije, nećemo zaboraviti ni podršku Rusije opremanju vojnom Republike Srbije, naše vojske. Srbija je jedina zemlja koja nije uvela sankcije Ruskoj Federaciji. Srbija je jedina zemlja koja ni jednom, ni u jednom forumu nije glasala protiv interesa Ruske Federacije. Srbija je jedina zemlja van zajednica nezavisnih država ili Evroazijskog saveza koja se njima održava i vojne vežbe. Srbija ničim nije ugrozila prijateljstvo sa Rusijom. Podsjetimo, bugarski portal Arms Watch objavio je da je ukrajinska vojska u ratu u Donbasu koristila krijumčareno oružje proizvedeno u Srbiji. Prema dokumentaciji do koje je Arms Watch došao, Ujedinjeni Arapski Emirati nabavili su 120.000 minobacačkih granata proizvedenih u Valjevskom Krušiku, a među njima i minobacačke mine M73 kalibra 60 mm kakve su pronađene u Donbasu. Srpski političari i vojni vrh demantuju te navode. Dragan Todorović, Slobodna televizija.